Mi smo tvornica kvarca u Donghaju u Kini. Ovdje je naš stroj za rezanje kvarcnih ploča. Stroj može rezati različite oblike prema potrebi. Najduža prozirna kvarcna ploča koju možemo izraditi je 1,5 metar. Kvarc može raditi na 1250. Mi smo profesionalna tvornica kvarca u Kini s više od 20 godina iskustva. Naši inženjeri mogu dizajnirati različiti kvarc prema želji. Dobrodošli na vaš upit.